U Zadružnom savezu Vojvodine održana je konferencija za novinare, na čijem dnevnom redu se našla aktuelna situacija u poljoprivredi sa stanovišta zemljoradničkih zadruga i zadrugara u periodu priprema za prolesnu setvu, a u kontekstu donetih odluka države o zabrani izvoza strateških poljoprivrednih proizvoda i drugih usvojenih mera. Predsednica Zadrunog saveza Vojvodine Jelena Nestorov Bizonj podsetila je da je na sednici održanoj 9. marta upravni odbor ovog saveza doneo zaključke koje je prosledio vladi Republike Srbije i nadležnim ministarstvima. Vi smo ovako što šire i što transparentnije izneli stav zemljoradničkih zadruga i poljoprivrednih proizvođača u vezi aktualne situacije u poljoprivredi, znači koja znamo da je obeležena pripremama za prolečnu setvu i drugim radovima, a također i nedavno doneti merama države oko određenih restrikcija, znači zabrane izvoza i restrikcija u drugim oblastima. Danas na ovoj konferenciji za medije pored mene učestvuju Miloš Vuković, predsjednik upravnog Zadruženog odbora Zadružnog saveza Vojvodine i direktor Zemljaradničke zadruge Zadrugar iz Bača. Zatim Vojislav Mrkšić, član Upravnog odbora Zadružnog saveza Vojvodine i direktor Zemljaradničke zadruge Mrkšićevi Salaši Srpski i Tebej. I Radovan Bokić, također član Upravnog odbora Zadružnog saveza Vojvodine i direktor ZZ Agroklek iz Kleka predlažem da na početku konferencije izložim ono što smo mi kao upravni odbor Zadružnog saveza Vojvodine zaključili u toku prošle nedelje 9. marta i poslali vladi Republike Srbije i nadležnim ministarstvima. Naime osnovni naš predlog koji smo poslali ministarstvima se odnosi na trenutnu situaciju koja je obeležena zabranom izvoza osnovnih poljoprivrednih prehrambenih proizvoda, znači pšenice, kukuruza, brašna i suncokretovog ulja. Od te zabrane do danas došlo je do izmena, znamo da je sada ulje znači suncokretovo na slobodnom režimu i da pod određenim uslovima postoji neka mogućnost izvoza u Albaniju. A ja ću ipak reći koji su bili naši stavovi onda i koji su i sada. Znači, naime, zadružni sektor se protivi bilo kako je zabrani izvoza bilo kojeg od ovih navedenih strateških poljoprivrednih proizvoda iz jednostavnog razloga jer ova mera ekonomski nije opravdana. E, mera nije ekonomski opravdana u situaciji kada svih proizvoda na, na domaćem tržištu imamo dovoljno za sobstvene potrebe, dovoljno za rezerve i dovoljno i za trgovinu, odnosno za izvoz. A sve u situaciji kada je cena ovih proizvoda e, na veoma visokom nivou i kada je poljoprivrednik i zadruga njihovom prodajom mogla dobro da zaradi i pokrije troškove ovogodišnje setve koji su nikada u istoriji nisu bili veći. Predložili smo da se umesto izvoza ako postoji kakva potreba, znači na drugi način država obezbedi i to preko Republičke direkcije za robne rezerve koja bi ukoliko se proceni da pored ovih dovoljnih količina roba koja imamo na tržištu trebala da bude u rezervama, da se za te neke dodatne rezerve preko onih koje već postoje, Republička direkcija za robne rezerve pojavi na tržištu i da otkupi potrebne količine, ali po aktualnim tržišnim cenama. Na taj način niko ne bi izgubio, a država bi sa tom merom mnogo jeftinije prosla nego što prolazi sa zabranom izvozem. E, Takođe, na našoj sednici upravnog odbora smo analizirali šire teme o kojima će i naši članovi upravnog odbora u nastavku ovaj, reći nešto, a jedna od njih je na koju bi samo obratila trenutno pažnju se e, odnosi na stočarstvo za koje znamo kako nam je situacija da svake godine e, znači, ide silaznom putanjom sve više i više a da počeši od e, prošle godine od kada su e, cene znači e, ratarskih proizvoda e, dostigle svoje maksimume e, a koje ujedno predstavljaju i osnovu za ishranu stoke sučaro su se našli još većim problema nego ranije tako da smo tu predložili da se razmotri kako bi se tu kroz određeno e, ograničenje uvoza mesa e, doprinelo razvoju stočarstva na način da se favorizuje domaća proizvodnja Ja bih ovoliko rekla u vodu i predložila bih da u nastavku naši članovi Upravnog odbora detaljnije izlože situaciju znači, na terenu. Hvala. Predsednik Upravnog odbora Zadrunog saveza Vojvodine i direktor Zemljoradničke zadruge Zadrugar iz Bača Miloš Vuković rekao je novinarima da aktuelna dešavanja već utiču na program setve. Znači u zadnje četiri godine vi imate tri teške godine u poljoprivredi. A, to je sve moglo da se nadomesti ceno, znači taj mali prinos, ovi svi inputi koji su nenormalno otišli gore i koji pode, padaju zaista na grbaču tog poljoprivrednog proizvođača, ovaj, mogli su da se nadomeste dobrom cenom. Međutim, evo šta se sad dešava s cenama, a, sa pšenicom se još pomalo i trguje na domaćem a, tržištu po onim cenama koji su bili pre uvođenje ove mere. Ali kukuruz, na primjer, za njih 5 dana nije istrgovana 1 kg. Nije istrgovan kukuruzom, a cena mu je pala 4 Vi imate uh, porast uh, mineralnih džubriva od 300%, imate cenu goriva koja je otišla 100%, imate cenu semena koja je ošla 50%, da ne pričamo o rezervnim delovima, da ne pričamo o svim onim potrebama koje mi imamo kao firma, kao poljoprivredni proizvodjač, ostalima, sve je otišlo. Sve cene su otišle. Ograničavati naše cene u ovom slučaju je nešto što će nam naneti, bojim se, veliku štetu. Da ne kažem nemerljivu. A, vi sad, ne znam kakav signal ćete poslati poljprvenom proizvođaču koji sad ulazi u set kukuruza i soje. A, sasvim sigurno da će 20-30% površina biti manje posljedano pod kukuruzom ove godine zbog cene veštarku džubriva. Znači, ljudima se sa ovim cenama i sa cenom kukurza koja je bila od 27 dinara ne isplati da seju kukurza. Sa cenom od 35 dinara to je već druga situacija. A cena od 35 dinara se može dobiti ako se oslobodi izvoz. Vi ćete time postati poruku i seljaku da je isplativo i u ovim uslovima da poseje kukuruz, da poseje pšenicu na jesen ponovo. Ukoliko se to ne desi, Uh, bojim se da će mnogi odustajati od setve ili da će redukovati strašno uh, setvu i prihranu. Šta to znači? To znači da ako na pšenicu vin i kukuruz ne bacite mineralno džubrevo koje je potrebno, nećete imati nikakav prinos. Nećete imati nikakav kvalitat pšenice. Znači, pričamo o ciframa koje se kreću, na primjer, umjesto 6 tona, dobit ćete između dve do tri tone nekvalitetnog Zrna. Sa pšenicu pričam. Za kukuruz je situacija još drastičnija. Još drastičnija jer je opadne promet. Znači, mi sami sebi skačemo u stomak. A, pre nekoliko meseci ministar poljeprivrede je iznao jedan iznadjujući dobar podatak. Da je a, Srbija prihodovala od izvoza poljeprivrednih proizvoda 15 milijardi evra. Prethodnoj godini. To je ogroman skok jer su mi do pre deseta godine imali izvoz O milijardu do dve milijarde evra. Ili sad Srbija treba da se vrati ponovo na te iznose? A verujte mi da je situacija takva, da ćemo se vratiti. A, bojim se da malo ljudi čuje glas i da taj glas običnog čovjeka teško dopre do nekih ljudi koji odlučuju i upravo zato je ova konferencija šta, čuje glas i tih ljudi. A mi govorimo ne u ime naših firmi, Govorim ime tog poljprivrednog prizvedjača s kojim smo u mi u neposrednom kontaktu svakodnevno. I znamo šta ga muči i šta ga tišti. I nije istina da je sva merkatina roba u rukama četvorice ljudi u našoj zemlji ili neke konglomerata, to nije tačno. Ne proda seljak u otkupu svu robu. Niti prodaju svi ljudi u otkupu robu. Ljudi čuvaju kod sebe kući, čuvaju na skladištenju kod drugih, za to skladištenje plate i čuvaju robu. Naš čovjek je navikao, svi smo mi prošli 90. godine i naš čovjek je navikao da ne veruje novcu previše. On više veruje robi. Pa pušta malo pomalo kad dođe kredit, kad dođe ovo, kad dođe ono, on pusti pomalo. Tako isto i mi kao firma. I mi kao firma gledamo, treba da kupimo veštak za sljedeću godinu. Treba da kupimo naftu za ovu, za ovu godinu. Treba kupimo seme, treba kupimo zaštitna sredstva, treba kupimo rezervne delove, treba platimo radnike. Ja nemam pare na gomilu. Mi imamo robu. Tu robu smo hteli da prodamo da bi obnovili proizvodnju za sljedeću godinu. Ja moram i osiguranje da platim. Jer ljudi, ako padne led, neće se zajednica skupiti i reći ej, ajde da pomoglemo onim jadnim tamo što je led, potuka, kao što je bilo 2017. godine, nego će nas pitati zašto nisi osiguran. A to mora da se plati. Ja sad vas pitam, od čega mi to da platimo? Ako se cene vrate, na ovaj najnivo od jesenas, mi ljudi nećemo moći zasnovati novu proizvodnju. Ja vam to odgovorno tvrdim. Mi smo previše komotni. Za nas ne postoje socijalne kategorije ljudi. Za nas... Svi imaju jeftni hleb. Ne može tako. Ljudi, ne može hleb da bude ispod 100 dinara. Kad odete u Grčku na more, platite veknu hleba 2 evra, platite litru mleka 2 evra i niko ne pita za to. To je normalno. A sad u Srbiji svi kupuju jeftni hleb, beli hleb. Znate, ljudi, ovaj, mi time urušavamo naših seljaka. Pustite malo tržište. Nek tržište igra ulogu. A, da se ne mešaju ljudi koji možda nisu dobro ovaj, obavešteni ili upućeni, kakva je situacija zaista na terenu. Ali ljudi, ja vam kažem, a, seljak mnogo radi, mnogo se trudi. I to je, ja mislim, jedina proizvodnja da ne zavisi samo 50% od tog njegovog rada i truda, a 50% zavisi od Boga. Hajde bar država da se ne meša onda. Znači jednostavno ovo što je Boga, gledamo u nebo, znači molimo se šta će biti, ovaj, uradimo ono što treba da uradimo i ovaj, očekujemo da ćemo nešto da zaradimo. Ovo ljudi što mi imamo, to nije zato da bi mi digli sebi standard i luksusno mi živjeli. Ne, to je za zanavljanje proizvodnje. Mi moramo da kupimo ponovo za sljedeću godinu, mi moramo da kupimo u napred. I veštaki, seme, nafta, vidite šta se dešava. I sve to moramo da platimo. I da čekamo godinu dana da nam se to vrati. To nije nimalo jednostavan posao. Mi teško priživljamo. Ali uspevamo da preživimo. Mi smo prošli jako teške godine. I ja samo molim da se obrati pažnje. I na nas i na ono što mi mislimo. I da se neki podaci egzaktno provere. Poljoprivredna komora je izašla sa izuzetno dobrim podacima. To samo treba neko da uzme da pročita. Nije ovo samo što su mi. To je, verujte mi, nepodeljeno mišlje, mišljenje ljudi koji se imalo dotiču poljoprivrede. I malo. Ja e ono, čekujem od nekog a, a, službenika iz Beograda da on zna šta je poljoprivreda ili to. A svi mi koji imalo znamo, znamo da je ovo istina što sad pričamo ovde zato vas molim, u stvari molim nadležne organe da još jednom prispitaju tu odluku. Ova odluka je prerano doneta. Mnogo prerano. U, u, a, jednostavno dovoljna je situaciju da ne znamo šta i kako, šta nas čeka. To nije dobro. Mnogo nepoznanice ima u poljoprivredi, ne treba nam još ovo. Eto toliko. Hvala. I Vojislav Mrkšić, Imao je potrebu da se obrati predstavnicima sedme sile. On je također član upravnog odbora Zadrnog saveza Vojvodine i direktor zemljoradničke zadruge Mrkšićevi Salaši iz Srpskog ITB-a. On je između ostalog govorio o distribuciji goriva. E, Generalni problem postoji oko te distribucije goriva pošto u seovskim sredinama redkude postoje nisove pumpe. Seljak treba da prelazi po 30 40 km u jednom pravcu i da provede tamo neke sate čekajući da bi to gorivo natočio u nekim kanisterima. Imaće tu i problem pošto verovatno distributeri neće dozvoliti točenje u, u, u ambalaži koja nije atestirana. Niko neće dovoditi svoje poslovanje u rizik. E, Naša nekomišljena stav je da država može naći neku drugu meru sad je možda kasno za kešire, ali bi moglo da se uradi nabavka, odnosno distribucija goriva na svim benzinskim stanicama, pa da se kasnije uradi refundiranje tog goriva. Ono što bi mi apelovali, sad ovih 20% umanjenja akcize kod goriva, to je za sav promet goriva koji se trenutno dešava. I ta mera je izračena kratkoročno, što znači da će pošto mjesec ili dva dana doći do drastičnog povećanja cene goriva, to se očekuje, a mi iz ugla naše poljoprivredne proizvodnje apelujemo da se akciza trajno umanji koliko je to moguće od strane države iako je moguće da se ovaj pokriju sve ukupne obradive površine a ne samo 20 hektara Kad god se priča o nekim subvencijama, uvek se priča da smo dobili 8.000, od 4.000 na 8.000 dinara po hektaru, ali se to odnosi na svega 20 hektara po gazdinstvu, što to znači i za fizička i pravna lica koja su registrovana kao gazdinstva. Mi, znači, apelujemo da se to gorivo distribura na svim penjskim stanicama i da ono ima konačno nižu cenu u odnosu na cenu koja je na autoputevima jer poljoprivreda ne može više trpeti ove visoke cene energije. E, šta bih još da dodam? Kod ovaj, ovih cena zabrana izvoza, Miloš je rekao, da će to znači unenati štetu, čak i može dovesti u pitanje poslovanja mnogih, znači i zadruga, tako isto i gazdinstava. Pošto smo svi u nekim kreditima, znači treba servisirati kredite, treba platiti poreze državi, Treba dati lične dohodke. Sam servih pravnog lica je izuzetno skup. Niko ne vidi šta sve prati servis jednog preduzeća. Mišljamo da ćemo mi tu izgubiti i tržište, što je jako opasno. Znači ova mera zabrane će naše kupce okrenuti ka drugim dobavljačima. Sljedeći problem je neblagovremeno pražnjenje sladišnih prostora. Žetva će brzo doći. Treba, znači, robu isporučiti, ugovoriti, pa isporučiti, skladišta očistiti, ovaj, dezinfikovati ih, spremiti za novu sezonu. Ima tu i nekog remonta. Ne možete raditi remont kad su skladišta puno odbog biti požarnih mera. Ova, znači, mera oko cene hleba, pošto mi zadruga koja ima više delatnosti, jedna naša delatnost je i pekarska proizvodnja. Cena hleba naša, ovaj, faktorna, je 36 dinara i 86 para. Sad vi računajte šta u tu učestvuje. A dobijamo neko brašno od države koje smo do sada uspeli da refundiramo svega 38%. Znači mi moramo da angažujemo svoja sredstva da bi kupili i svakodnevno isporučili na tržište taj uredbeni hleb. Brašno koje dobijamo čak i lošije kvaliteta, moramo u to brašno ubacivati brašno bolje kvaliteta, skuplje, da bi mogli napravimo dobar hleb i da ne bi narušili ovaj, ugled svog poslovanja i narušili kvalitet našeg proizvoda. I na taj način izgubili tržište. Znači, molimo državu da konačno uvede socijalne karte, da ne, ne bude taj socijalni hleb za široke narodne mase, da znako jede taj beli hleb i po tim cenama, Mi nema ništa protiv, ali da se to ne lomi preko leđa poljoprivreda i preko leđa preživača i prizvođača. Imamo, pošto mi imamo u našem poslovanju i klanicu sa preradom mesa, imamo isto ograničenje cene buta. Pa je malo zagonetno pitanje kad je ta kategorija mesa socijalna i da, znači, široke mase jedu i but po nekim regresivnim cenama. Znači, mi smo imali nedavno rasprodaju na našoj benzinskoj stanici dizel goriva. Za tečene količine smo mogli da pustimo u promet po nekim cenama koje su ispod nabavnih cena. Znači, da smo mi više struko puta podneli ove, ovaj, štetu i brine nas da ćemo mi moći u narodnom periodu da isplatimo lični dohod na našim radnicima, da ćemo moći da se kredit, molimo i apelujemo znači, ozbiljno na državu da neke mere ukine pothitno, da se ta pšenica ove, izvozi slobodno, možemo uvesti meru prijave količina koje prodajemo izvoznicima ili ako mi nešto u zemlje Republika, Republikama okruženja budemo izvozili, da se čisto zna da je to pod nekom kontrolom koliko se toga izvozi. A ova mera neće doneti dobro nikome. Obaranje cena, automatski državi nanosi štetu. Ili manja faktorna cena zračunava i manje PDV. Znači država iz te razlike koju će nam platiti manje poreza može platiti višu cenu pšenica koje treba da dokupi za robne rezerve. Hvala. Sama objava zabrane izvoza napravila je opšti poremećaj na domaćem tržištu jer su prosečni određeni tokovi prevashodno novca, a samim tim i roba. Sve se ustalasalo i uzdrmalo i niko ne zna šta će biti. Danas je jako teško prodati 100 ili 1000 tona pšenice ili kukuruza. Da bi sve karike u tokovima novca ponovo spojili, treba da prođe dosta vremena. Sa ovim cenama primarnih ratarskih kultura stočari su u velikom gubitku, rekao je novinarima Radovan Bokić, član Upravnog odbora Zadrunog saveza Vojvodine i direktor zemljoradničke zadruge Agro Klek iz Kleka i dodao. Bokić Radovan, član Upravnog odbora Zadružnog saveza Vojvodine, a govorit ću ispred zemljoradničke zadruge Agro Klek i akcena ću staviti na stočarsku proizvodnju i malo više na proizvodnju mleka. E, probat ću da se ne ponavljam sve ovo što su moji prethodnici rekli. Ovaj, možda bih ja to rekao još u nekom, nekom tvrđem obliku i još je malo slobodnije. Sama, sama objava da će doći do zabrane izvoza je napravila jedan opšti poremećaj na tržištu, pričamo o domaćem tržištu, naravno, gde jednostavno su presečeni određeni tokovi prevashodno novca, a samim tim i roba. Sve se ustalasalo, sve se uzdrmalo, niko ne zna šta će biti i ovih 5, 6, 7 dana, bez obzira na, na ratno stanje ovaj, koje je ne tako daleko od nas, ovde je jedno, ajde da kažemo, kod privrednika, poljoprivrednika, stočara, otprilike jedno tako napeto stanje do nivoa ovaj do nivoa da više ljudi ne znaju šta da rade, niti šta. imamo kome da se obratimo, da vidimo šta je pametno. Šta je to pametno? Jednostavno, danas je jako teško prodati sto 100 ili hiljadu tona pšenice ili kukuruze. Presačeni su tokovi novca. Da bi se oni ponovo sve te karike spojile, To treba prođe dosta vremena. Što se tiče stočara, i stočarske proizvodnje, ratari su zadnjih meseci u jednom opštem bunilu zbog rasta, enormnog rasta troškova, da ih ne nabrajam, svi su, znači, troškovi enormno otišli, a stočari su jednostavno mislim da nismo ni svesni šta, šta nas je snašlo, a zašto nismo svesni? Pa zato što se trudimo i bežimo od olovke. Stočari već imaju ozbiljan problem kad je kukuruz i pšenica kad su prešli onu graničnu vrednost od nekih 16 do 18 dinara, tad enormno gube. Enormno gube. Sad sa ovim cenama, sad sa ovim cenama stočari a naročito proizvođači mlieka gube strahovito. Konkretno Farma Agrolek koja spad odgovorno tvrdi da spada u tri najbolje u Srbiji, mada to Srbija ne zna. Spadamo u tri najbolje po svim parametrima koje struka kaže, a to je recimo godišnja proizvodnja mlieka po grlu koja je za prošlu godinu na nivou 9650 litara po procentu uginuća i po svim ostalim stručnim stočarskim parametrima. Mi trenutno gubimo dnevno između 150 i 200 hiljada dinara zato što nam je kalkulacija prešla 50 i neki dinar, pričam bez premije, bez premije za mlijeko. Znači, kalkulacija je otišla strako, strahovito gore. Za nas je katastrofa bila kad je kukuruz postigao cenu od 20, 27 dinara. Tad smo bili već u ozbiljnom problemu, na granici da, šta, da se pitamo šta mi to radimo. Sad na 30, 31 dinar, 34, 35, tek je to ozbiljan problem. Samim tim zabranom izvoza, žitarica, to će se opet kao bumerang ovaj, vratiti ka proizvodnji u, u stočarstvu. Što se tiče zabrane izvoza, u redu, to se po meni na brzinu donela odluka i stav i naravno da treba ovaj, iskontrolisati domaće potrebe, ali to se može elegantno odraditi. E, štampanje novca u svrhu kupovine roba nije inflacija. To nije, ne gura inflacija. Da se izašlo u datom momentu i da je država otkupila, znači za svoje potrebe, sve tržne viškove, to bi go, bilo gotovo za tri dana. Mi bi bili zadovoljni sa 32 dinara kukuruzom i 33 i 34 dinara i jednostavno zadovoljljivi svoje trenutne potrebe i potrebe za setvom i energijom koja nas očekuje. Međutim, izašlo se ovako, da ne kažem molako sa tom odlukom i posljedice su daleko sežne. Svi mi pričamo o zabrani izvoza, a malo ko od nas spominje zabranu šta se dešava sa uvozom. Uvoz je ostao potpuno slobodan. Ja poštujem vas, tu ima i gospođa i, i, i muškaraca, svi volimo da idemo u Lidl. Svoje lično mišljenje ću zadržati o Lidlu za sebe. Ok, idete vi u Lidl. Slažem se, ali ovaj... E, šta se tu dešava sa uvoznim artiklima? Šta se dešava sa uvozom mleka i mlečnih proizvoda? Kako to da se nekome iz Danske isplati da dođe ovdje? Ali tu priču da su oni toliko bolje, rentabilni, da imaju jehtiniju proizvodnju od nas, to može nekom drugom da se priča. Agroklek ima proizvodnju po grlu, po zaposlenom, po utrošku časova rada, proizvodnju isto kao oni tamo. Kako to da su oni, da ti proizvodi tako olako dođu ovde i mi svi volimo da idemo i da kupimo to? A niko ne kaže kolike se izvozne subvencije u tim zemljama. Naše granice su otvorene. Ja ne, ne kažem da treba zabraniti, ali ako stežemo Sa jedne strane treba da kontrolišemo i da svoje, svoju stočarsku proizvodnju održimo do nivoa samodovoljnost i da je stimulišemo do nivoa samodovoljnosti, da ne postanemo zavisnici od uvoznog mleka, što je lako moguće. Vi niste odavno čuli strukturu stočarske proizvodnje, pogotovo kad je proizvodnja mleka ovaj šta statistika, a da ne kažem analitika kaže. 30% stočarskih farm, 30% proizvodnja mlijeka do 40% je u rukama 7-8 velikih farmi i, i ozbiljnih. Sljedećih 30% su srednji i oni pravi farmeri, e, seljaci koji su dostigli njen određeni nivo i nalaze se između 5 i 7.000 litara mleka a 30% naših farmera su oni e, sekretarske farme, e, poludržavne farme, da ih ne nazovem farmama koje su nastale gdje im je glavni biznis povraćaj i subvencija. Ovaj, šta se dešava sa tim velikim farmama koje proizvode 30 do 40% mlijeka? U kakvom su oni sad problemu? To su farme koje su u privatnim rukama, sutra se stisne dugme, te, tih farmi više nema. Eto mleka sa strane, eto uvoznog mleka. Ovaj, ja bi akcent nastavio na kontrolu uvoza i ako su druge zemlje ograničile, ograničile izvoz svojih proizvoda, a također su ograničili i uvoz određenih proizvoda, o uvozu niko ništa ne priča. To se i ne spominje. Da li nam je toliko mesa neophodno? Pustimo slobodno tržište. Znači, u Srbiji je zatvorno tržište, stavljeno je pod kontrolu. Daj da stavimo i ovaj uvoz. Da li mi smemo da zabranimo uvoz? Imamo li mi snage kao država za to? E, Voja je rekao, on isporučuje hleb, direktor i vlasnik Vršćevi Salaša. Po 35-6 dinara je vele cena hleba. A nije rekao koliko je maloprodajna cena tog hleba. Sir koji uđe u bilo koji megamarket, koji uđe sa, sa cenom mlekare koja ga je proizvela, sa recimo hiljadu dinara, on je u rafu 1600 dinara. Marža na mleko i mlečne proizvode je o 40 i 50% i plus. To niko ne sme da dira, niko ne sme ni da, da spominje. Pa je to nama problem. I zato ona je uđe s polja sa proizvodom, napravi ovde katastrofu u jednoj kompletnoj našoj oblasti. Mislim da, da o trgovačkim maržama ovaj, se malo priča i da vi kao novinari možda se malo zainteresujete, bit ćete iznenađeni, to ide i do 100% u nekim proizvodima. I zato se mi ne uklapamo. Zato se e, Holanđan i Francuz uklapa kad vozi ovde jer on da, da dva evra za izvoz po kili svom farmiru. I zato smo mi u problemu. I onda mi smo kao Ovaj... Ukratko, stočarska proizvodnja je u ozbiljnom problemu. Proizvodnja mlijeka je u ozbiljnom problemu. O ovim modernim stočarima krava tele, modernim ovčarima u Vojvodini, ne bih ni da govorim jer to je biznis ovaj, stočarstvo, to je biznis zvani i subvencija, ako ima subvencije, bavi im se pola tih ovaca nema što su uvežene, vidjet ćemo sistem krava tele šta će biti za par godina i toga pola neće biti, ali će povraćaj i subvencije se, se ostvariti. Mislim da, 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 da skratim, ovaj, već sam počeo emotivno, emocije govore više nego, nego struka. Problem je ozbiljan, ratari imaju ozbiljne probleme, ja...